Dugo najavljena ofanziva ruske vojske na ovaj grad je upravo počela. Počele su borbe za Seversk, saopštio je pomoćnik šefa policije samoproklamovane Luganske narodne republike Vitalij Kiseljov. Seversk se nalazi oko 30 km zapadno od Lisičanska. Oružane snage samoproklamovane Luganske narodne republike su prethodno saopštile da će pomoći da se istisnu ukrajinske snage sa teritorije samoproklamovane Donjeck narodne republike. Potparol narodne milicije samoproklamovane Luganske narodne republike Andrej Maročko izjavio je da ukrajinska vojska mora biti odbačena 300 km od granica republike. Na tom rastojanju se nalaze između ostalih Dnjepropetrovsk, Zaporožje, Poltava i Harkov. Ukrajinske trupe u međuvremenu su granatirale Gorlovku i Kjubiševski okrug Donjecka, ispalivši 13 granata kalibra 152 mm, saopštilo je predstavništvo samoproklamovane Donjeck narodne republike u zajedničkom centru za kontrolu i koordinaciju prekida vatre.